Dakle, nesporno da velikosrpski projekat ne postoji bez Crne Gore, kao što velikoruski, odnosno kao što imperijalna Rusija ne postoji bez Ukrajine. I te paralele su danas izraženije i možda jače i artikulisanije nego ikad, jednako kao što Rusija Gruziji sprečava evropski put. Vjerujem i očekujem da je sljedeće što će se dešavati u Crnoj Gori zapravo pokušaj, odnosno mobilizacija svih i ruskih i srpskih službi, paraslužbi, medija, paramedija, kako bi zaustavili evropsku integraciju Crne Gore. Dakle, ako je NATO, odnosno integracija u NATO prošla, da kažemo, relativno bezbolno, uz veliku ogradu da je to vrlo relativno, vjerujem da će u narednom periodu, dakle u narednih nedelja, mjeseci i dana, moći ćemo da svjedočimo jednoj novoj vrsti i ruske i srpske aktivnosti u Crnoj Gori, koja će kao posljedicu imati privremenu ili ne samo privremenu blokadu evropskog puta. Za razliku od nekih drugih iteracija i etapa u državnom razvoju Crne Gore, danas i ruske i srpske službe dominantno upravljaju većinom institucija države Crne Gore. Dakle, ako smo prije 2020. govorili o jednoj vrsti hibridnog ratovanja koje je dolazilo gerilskim putem, dakle koje je dolazilo i sa opozicione i sa paraopozicione strane, danas možemo da pratimo i vi ste to pomenuli u studiji, jedan institucionalni atak na ono što su državni i nacionalni interesi Crne Gore s akcentom na evropski put, jer je prosto to jedina stvar koja može Crnu Goru da trajno odvoji iz jedne, prije svega, civilizacijske orbite ruskog i srpskog sveta, kako oni to vole da nazovu, i mislim da je ovo dobar način da alarmiramo i domaću i međunarodnu javnost, da s posebnom pažnjom prate dešavanje u Crnoj Gori u narednom periodu, jer već čujemo i već vidimo i možemo da logiciramo da će vrijeme pred nama donijeti jednu probuđenu aktivnost nekih od ovih struktura o kojima ste vi govorili, ali i onih struktura koje ne vidimo, koje se nalaze u bezbjednosnom i obavještajnom sektoru u Crnoj Gori. Eto, toliko od mene za ovo. Hvala na pažnju. Može im se. Imaju jaku službu, imaju jake institucije. A šta mi radimo da se odbranimo od toga? Gdje su naše institucije? Gdje je naša služba? Gdje je naš bezbjednosni sektor? Gdje su sve ostale institucije u Crnoj Gori da se odbrane od ovoga? Znači, ne možemo nikome zamjeriti. Bila to Srbija, Rusija, Amerika, Engleska. Da rade nešto u nekoj državi kad im se može. A ovdje im se očigledno može. I zato treba tražiti ključni odgovor u institucijama sistema. Ovdje nema sistemskog odgovora. I dok ga god nema, i dok god institucije ćute i niko neće da konstatuje šta se dešava i svi ignorišu ovakve stvari, ove će se stvari dešavati. Vi ste, vidio sam, stavili tamo kao jedan od prioriteta uključivanje i članstvo u Evropsku uniju. Super, svaka čast. Prvi bih volio sutra da vidim koliko sutra Crnu Goru kao dio Evropske unije. Ali ne nikako podijeljenu Crnu Goru, razorenu Crnu Goru koja nema institucije koje su funkcionalne i institucije koje nisu sposobne i kadre da se odupru bilo kakvom stranom uticaju. Ako je to cijena ulaska u Evropsku uniju, kakva onda ta Evropska unija sutra treba da bude? Kako ta Evropska unija treba sutra da izgleda? Da li jedna Hrvatska želi za susjeda jednu Crnu Goru koja će biti onakva kako niko ne želi da vidi u Evropskoj uniji, a kamoli kao susjeda svog prvog? Da li Evropskoj uniji treba jedna tempirana bomba? Mislim da to nikome nije u interesu. Dakle, članstvo u Evropskoj uniji da, ali da pokušamo paralelno sa tim da uradimo sve što je u moći našoj, da se ovakve stvari ovdje zaustavi i da se ne dešavaju. Da se zaustave ove podjele u društvu koje nisu prirodne, koje nisu ni postojale, nego ih je neko vrlo vještački izazvao i zato smo danas tu gdje jesmo. I ovo nije proizvod zadnje 4 godine, da se razumijemo. Ovo je proizvod zadnjih 30 godina nečinjenja bilo čega da se ojačaju institucije sistema. Da smo imali jake institucije, to sam uporno naglašavao više puta, ajde da ne idemo dalje, ali od 2006.
do danas, mi ne bi došli u ovu situaciju. Vi biste onda imali rezistentne institucije, vi biste imali institucije koje znaju da pruže odgovor, vi biste imali ovo o čemu Danilo priča, sektor bezbjednosti koji je kadar i koji može da se suprotstavi svim ovim prijetnjama i onda bi mogli svi oni pokušavati do zore, ali bi imali adekvatan odgovor odavde. Hvala. DFC nije fabrika laži, već razobličava laži i brani istinu, mada je danas u Crnoj Gori, kada više riječ ne znači ništa i kada je na sceni masovna produkcija laži, teško sačuvati istinu. Zbog toga uloga DFC-a dobija sve više na značaju. Svojim djelovanjem DFC je postao trn u oku onima koji ne žele dobro Crnoj Gori. Zbog toga su se upregli da ugase DFC, ne libeći se da donesu čak i nedemokratski zakon o stranim agentima, a vidjeli smo u susjednoj državi ko je sad pokrenuo donošenje tog istog zakona, Vulin. To samo po sebi dovoljno govori. Za sada ta inicijativa, ja bih rekao, je pauzirana, ali sigurno se napadi na DFC i inicijativa da se on ugasi neće zaustaviti i neće se stati samo na ovome. Ono što je krasilo Crnu Goru u prethodnom periodu i u godinama, pogotovo u godinama nakon nezavisnosti, bili su dobrosusjedski odnosi. Crna Gora je u međunarodnoj zajednici bila prepoznata po svojoj pomiriteljskoj politici i pozitivnoj stabilizirajućoj ulozi prema čitavom regionu Zapadnog Balkana. Gdje smo mi danas? Kako nam je uspjelo da u ovako kratkom vremenu pokvarimo odnose sa skoro svim susjedima, sa Hrvatskom, sa Bosnom i Hercegovinom, sa Kosovom? Da li su naši državnici baš toliko neuki i naivni da donose odluke koji idu na štetu Crnoj Gori? Ili je to interes nekoga drugoga? Stižu nam svaki dan diplomatske note i non-paperi. Zbog čega? Kome je glavni interes da se Crna Gora ne izgradi onako kako je Ustavom zapisano, da to bude demokratska građanska država koja će biti stabilna članica NATO i Evropske unije? Kome je u interesu da izbriše sve atribute državnosti i da satre sve crnogorsko? Kome je u interesu da degradira i razori sistem bezbjednosti, ovo o čemu je Savo pričao, koji danas nije u stanju da odgovori na bilo koji ozbiljniji bezbjednosni izazov? Kome je u interesu prije svega da razori sistem odbrane koji je bio prepoznat kao najzdravija institucija u Crnoj Gori, čiji rad i izgradnja na sistemu odbrane je u mnogome doprinio da postanemo aktivna članica NATO. A danas vidimo da nema dana kada se ne suočavamo sa raznim aferama iz sistema odbrane i vojske Crne Gore. I koje odgovore država na sve ove strateške probleme servira građanima? Evropa 1, Evropa 2 i Barometar 26. Zamajavanje građana sa bajkama o standardu i ogromnom ekonomskom prosperitetu i potpisivanje platformi koje ničemu ne služe. A vidjeli smo, suočavamo se svakim danom sa istinom koliko se principi iz te platforme poštuju. A šta mi kao društvo radimo? Ovo što je rekao Savo, ništa značajno. Čekamo da ovo neko drugi za nas riješi. Da riješi NATO i Evropska unija. Ozbiljimo se. Također suočavamo se da državotvorne stranke čim malo zatalasaju i postave neka pitanja, ti talasi se smire novim foteljama, novim privilegijama, novim radnim mjestima. Dok se crnogorsko društvo osvijesti i dok mi svi završimo sa ispijanjem Deutsche Kaffee, bojim se, bit će kasno i svi ćemo osvanuti pod logom Andrije Mandića. Mi se suočavamo sa jednom veoma
koordiniranom, dugotrajnom, više decenijskom strategijom i rekao bih da je prvi strateški akt u tom smislu bilo načrtanje. I da je od tada došlo do konstantnog usavršavanja te strategije i mi u ovom trenutku imamo, za nas koji se bavimo strategijama, ja mogu da kažem, izražavam divljenje do koje mjere je ta strategija dobro postavljena, strateški postavljena i kao što kaže gospodin Kentera, to je njihovo pravo. Apsolutno je pravo svake države da svoju strategiju državnog, međudržavnog uticaja, diplomatskog, vojnog, ekonomskog i svakog drugog razvija, ali ono što se stvarno postavlja pitanje je dobro šta je sa druge strane. Sa druge strane smo detektovali i nema potrebe se zadržavamo na tome, jedan totalni izostanak ne strateškog, nego skoro pa bilo kakvog djelovanja. To djelovanje se, ta reakcija sa druge strane je nešto što bih nazvao intelektualnom indignacijom. A neće oni, ali vidiš šta oni rade i tako dalje, i tako dalje. To je otprilike neka nivo reakcije. Ono što bi zahtijevalo, ukoliko na bilo koji način bilo ko želi ozbiljno da reaguje, zahtijevalo bi prvo političku volju koja je očigledno u ovom trenutku da je nema i ja bih rekao da je opozicija deaktivirana u tom smislu. Strateški deaktivirana. A drugo, zahtijevalo bi znanje, ekspertizu o tome kako se strategije rade i kako se na strategije odgovara. Crna Gora, bojim se da tu ekspertizu nema, a i da političku volju u ovom trenutku upitno ima. U smislu ekspertize, veoma bi bilo uputno da se Crna Gora, koliko u jednom trenutku se pronađu ti akteri koji mogu da iznesu na pravi način kontrastrategiju u ovom odsudnom trenutku, da ta ekspertiza bude pomognuta od strane država zapadnih demokratija. U ovom trenutku ja bih rekao da dobar dio nosilaca te neke prozapadne ili rekao bih građanske ili šta ja znam, sve to što ide zajedno u tom korpusu, svijesti u Crnoj Gori se osjeća od strane istih tih međunarodnih aktera koji bi trebalo budu koordinirani. Ne bih rekao samo napušteno, nego i prevareno. Tako da veliki broj inicijativa koja bi mogle da se pojave na crnogorskom tlu u tom smislu vrlo upitno računa da će biti podržana od strane Zapada na pravi način, jer to do sada nije djelovalo ili je možda dio strategije da tako ne djeluje. Ali u ovom trenutku je vrlo veliki broj tih aktera unaprijed obeshrabren, da li da se suprotstavi se jedno ovako jasno i snažno koordiniranoj strategiji. Mislim da su te iste zapadne države vrlo svjesne toga, da su svjesne tog uticaja i na sopstvenoj teritoriji, a kamoli na teritoriji jedne države kakva je Crna Gora, čije institucije u svakom smislu, i vojnom, i obavještajnom, i ekonomskom, i pravnom, i kako god hoćete, su apsolutno u povoju, a da su oni vrlo svjesni da taj uticaj je u stanju da dopre i do najrazvijenijih demokratija Evrope i do Sjedinjenih država. Ako je to tako i ako shvatamo da je to vrlo moćna mašinerija, onda mislim da je, ako ovo možda samo jedan in extremis poziv, da se koordinirano i strateški pomogne Crna Gora u odbrani onoga što su u suštini, ako ćemo pravo, interesi zapadne demokratije i jednog cijelog načina, Weltanschauunga, načina razmišljanja o politici i o državi. Hvala. Pogledajte, možda su u Njegoševu ili u Hercegovačku, piju kafu, vjerovatno. Nemaju kad. Ovo je suviše nebitno pitanje za njih. Koga briga, jel? Za Crnu Goru. A znaju da mi pričaju u parlamentu. Pred kamerama. To mogu, jel? A kad treba prave stvari da se rešavaju tamo gdje treba, onda nema niđe nikoga. Ne treba nam ni takva opozicija, ni takvi Crnogorci. Bolje da ih nije. Nikoga od nas, ako ćemo samo da gledamo i da šedimo i da ništa ne radimo. Hvala. U Crnoj Gori postoji zasićenje kod javnosti kada je u pitanju tema stranog malignog uticaja i miješanja, zato što se sve češće slušamo o njoj, ali nemamo adekvatne informacije od strane institucija koji će na jedan strateški način
komunicirati sa građanima i predočiti im koliku prijetnju strani maligni utjecaji predstavljaju po ono što je naš ključni cilj i što podržavaju građani Crne Gore, a to je članstvo u Europskoj uniji. Za sada se borba protiv stranog malignog utjecaja isključivo zasniva na djelovanju institucija kao što je Digitalni forenzički centar, ali definitivno da mi sami ne možemo se odbraniti od tako snažnog utjecaja i tako, kao što ste već kazali, već razvijene strategije koja djeluje iz više kanala, iz više zemalja i vrlo neophodan jedan kohezivni odgovor svih društvenih institucija. Ne govorim samo o državnim institucijama, već govorim i o medijima, i o akademskoj zajednici, i o nevladinom sektoru, jer čini mi se da smo i svi mi kao društveni akteri jednako podijeljeni kao što postoji polarizacija u crnogorskom društvu. Evo, kao što smo čuli, i pokušat ću da ne ponavljam puno onoga što se čulo, jer cijenim vrijeme. Živimo jedan period, što kažu, vrlo globalno izazovan, sa mnogo geopolitičkih događanja i naravno gdje se stvari mijenjaju iz dana u dan, gdje imamo velike globalne potrese, gdje imamo ratove na prostoru Europe, nedaleko isto tako od Europe i nas na Bliskom istoku, i sve to ima utjecaje na nas. Kad se vratimo na region kao nešto što je za nas najbitnije u okviru regiona, naravno za našu malu zemlju, onda stvari postaju dodatno još sumornije i neizvjesnije. Mislim da smo danas čuli brojne valjane primjere u samoj studiji svega onoga što je trebalo reći, i zaista studija, kao što sam kazao, je jedan vrlo, vrlo dobar i kvalitetan dokument. Bilo je riječi o tome da je sektor bezbjednosti, sektor odbrane u rasulu, u jako lošoj situaciji, ja bih rekao u kolapsu. Taj kolaps bi tražio, recimo, hitno, zbog svega što se dešava, donošenje ili inovaciju strategije nacionalne bezbjednosti Crne Gore. Ali ko treba da uradi tu strategiju nacionalne bezbjednosti? Što će se naći u njoj? Kakav će narativ biti te strategije nacionalne bezbjednosti u kontekstu postojećih vladajućih struktura i posebno dijelova u toj strukturi vlasti? To je veliko pitanje, ne velika nepoznanica, nego vrlo izvjesan odgovor imamo na sve to, kako to može da izgleda. Dakle, to se sigurno neće sada desiti. Bilo je riječi o tome da smo u nekom prethodnom periodu mogli uraditi više. Dakle, neko ko je bio dio te priče, složit ću se, mogli smo i trebali smo više da uradimo po pitanju gradnje institucije. Trebali smo. Međutim, ono što definitivno je izvjesno, to je da koliko god smo napravili, vrijeme je takvo da traži jedan, ajde da koristimo previše neke borbene, patriotske narative i pozive, ali traži jedan ozbiljan odgovor, jedan seriozan odgovor svih. Mi danas ne možemo gledati u vlast kao nekoga ko će nam pomoći da pokuša Crnu Goru da održi. Crna Gora danas treba da se pokuša održati. Što se dešava? Savo je to pomenuo. Ajde da vidimo što to radi i Srbija. Bolje bi bilo da se bavimo sa nama. Međutim, očigledno, Srbija se tako pozicionirala da je nametnula se ne samo nama ovdje u regionu i da je postala pillar of stability iz ugla Evrope. I brojni analitičari evropske tako doživljavaju. Tako da se bojim da će to isto tako imati snažan utjecaj ovdje na nas, da će imati snažan utjecaj i na druge zemlje regiona. Nije smo zaboravili, ja se nadam, da smo imali nedavno posjete najvećih svjetskih zvaničnika Srbiji, Jinpinga, Šolca, Makrona, i imali smo odlazak predsjednika Srbije u Egipat. Znači, to su ozbiljni međunarodni diplomatski potezi koji su napravljeni i aktivnosti koje su sprovedene.
Zašto to govorim? Zato što dobar dio naših građana, ja ću se usuditi da kažem, pa čak i suverenističkog dijela našeg društva, nekako po inerciji neko, a neko naravno po osjećaju i ideologiji, kad traži neki ozbiljan odgovor u Crnoj Gori, nekako pogledom prelazi granice Crne Gore, pa gleda malo dalje. I taj pogled dominantno seže ka Beogradu. Dakle, čak i suverenistički dio, jedan dio. Zašto to kažem? Zato što sam bio u prilici da čujem više puta da mnogi naši ljudi i dalje imaju potrebu da imaju neki alternativni krov nad glavom koji nije u Crnoj Gori, koji je tamo. I to nije dobro. To znači šalje jasnu poruku da i taj dio bi u nekom trenutku mogao da promijeni svoj odnos. Jedan krupan događaj koji će se desiti i koji će sigurno na nas ovdje imati i na sve zemlje regiona uticaj, što će Evropa pozdraviti, to je Srbija u oštroj konkurenciji sa Amerikancima, sa Tajlandom, Španijom i Argentinom dobila organizaciju Expo. To je jedan ozbiljan projekat koji će da digne Srbiju i ne samo što će da je digne, no što će da je pretvori u još veći magnet od onoga koji je sad. I da motiviše sve one koji naravno imaju ovaj narativ srpskog jakog osjećaja da još jače ih veže uza sebe i gdje smo onda nakon toga sa ulogom crkve. Neće crkva biti bez svoje uloge i u tome. Znači, kada je Expo u pitanju, i ona će biti sigurno tu, iskoristit će svoj prostor za svoju promociju. Dakle, jedan evropski program, čini mi se, koliko sam ja to notirao negdje i čitajući neke analize evropske, ETIAS program je nagrada za Srbiju na neki način. I to u dobroj mjeri je to nagrada za Srbiju. Znači, uvođenje tog sistema ETIAS u praksi znači da će svaki građanin bilo koje države Zapadnog Balkana prije ulaska u Europsku uniju morati da ispuni posebnu aplikaciju i time da zatraži odobrenje za ulazak u Europsku uniju. Gdje je onda bezvizni režim? Gdje smo mi u svemu tome? I u tome će sve zemlje Zapadnog Balkana biti izjednačene. Kako Srbije, tako i one koje su kandidati, a evo mi smo neki kandidat koji slovi da će biti brzo članica Evropske unije. I to je naravno po meni još jedna ozbiljna strateška greška Evropske unije, da ne kažem islepilo ili ajde da kažem u najmanju ruku nesmotrenost onoga što je briselska administracija uradila, koja će imati negativnu implikaciju na region Zapadnog Balkana. Također, dobar dio analiza koje sam mogao da ispratim smatraju da te najnovije tendencije unutar Evropske unije, znači zemalja Evropske unije prema zemljama Zapadnog Balkana ili zemlje Zapadnog Balkana kada krenu prema Evropskoj uniji, na neki način će se dobro usmjeravati i referirati na ono što se dešava u Ukrajini. I čak da može biti put prema Evropskoj uniji, što kažu, preko Kijeva. Što bi bilo jako loše i demotivirajuće za nas. Zašto to govorim? Zato što je to sve šansa za Srbiju. Naravno, kad kažem za Srbiju, Srbija ima svoje leđa, ogroman zid iza sebe, naravno to je Rusija, da pojačaju svoje aktivnosti, naravno prema regionu i u okviru regiona prema našoj maloj Crnoj Gori, odnosno tih 300 km obale što ih jedino interesuje u Crnoj Gori. Dakle, osim toga, znači ta politika Srbije da drži ta 4 stuba, Evropsku uniju, da drži Sjedinjene Američke Države, da drži Rusiju i da drži Kinu, i sada pokret nesvrstani koji su, kao što znamo, obilježili nedavno, sve to na neki način čini priču jačom i boljom, što će sve zajedno učiniti stvari takvim da će u dobrom dijelu regiona napraviti jednu glorifikaciju svega onoga što se dešava u Srbiji, a to znači
po nas ovdje dodatne probleme i dodatan belaj koji se može očekivati u narednom periodu. I taj specijalni rat koji se stalno i protiv Vučića iz Srbije i iz njegovog okruženja plasira i naravno sa njegovom pričom i konstantnim napomenama da danas Srbijom preko 100 obavještajno-sigurnosnih ili bezbjednosnih raznih službi iz svijeta je prisutno i maršira i svemu tome on treba da odgovori i svemu tome on treba kao na neki način spasitelj nacije da odgovor. Ne samo nacije, kad kažem nacije ne mislim samo na Srbiju u njenim granicama, nego mislim na sve one koji vežu taj srpski ili se nalazi u okviru srpskog hegemona. Po onome što sam ja danas gledajući za ovaj cijenjeni skup i učesnike vrlo respektabilne ovog cijenjenog skupa našao, to je da taj dio naše priče Crne Gore, i to bi moja bila finalna poruka, čini takvim da čuli smo na početku da treba dizati stvari, dizati osjećaj mobilnosti, dizati osjećaj potrebe odbrane Crne Gore, zaista ga treba dizati, ali ga treba promišljeno dizati i pokušati djelovati. Kako može jače kritika prema opoziciji koja se danas ili predstavnicima političkih stranaka koje sjede u opoziciji, koje nisu se danas pojavile ovdje, teško je opravdati to odsustvo. Znači, teško je opravdati zašto nisu tu, bez obzira kakav je moguće politički važan događaj. Razumijemo da su tu i parlamentarne aktivnosti, da su tu i pitanja pokušaja formiranja vlasti i u glavnom gradu i druge obaveze, ali definitivno neko je i struktura opozicije, znači političkih stranaka, morao se naći za ovim stolom, čuti sve ovo i naravno čuti i mi od njih isto tako šta smatraju i kako vide da stvari trebaju ići dalje. Ako već to nije tako, ajde da pokušate vi koji ste ovdje ovo danas generirali i mi svi koji vam na neki način svojim, naravno prihvatite i u mjeri onoga koliko treba i koliko vam može koristiti, sugestijama možemo pomoći, idite dalje, idite naprijed i pokušajmo održati što se može još uvijek održati. Biće teško, mnogo teže nego do sada. Hvala. Eksponenti srpskog utjecaja u Crnoj Gori zapravo relativizuju sistem vrijednosti na kojem počiva Evropska unija i plasiraju narativ o suverenizmu. Možemo reći da je taj konstrukt zapravo baziran na politici pristupanja Evropskoj uniji, ali uz neprihvatanje vrijednosti liberalne demokratije. I samo bih kratko pomenula narativ o uspravnom pristupanju Evropskoj uniji, a ne na koljenima. Dakle, da Crna Gora uspravno, a ne na koljenima pristupa Evropskoj uniji i zapravo to je desničarski narativ koji je plasirao predsjednik Skupštine Andrija Mandić i koji je, pa možemo slobodno reći, na liniji proruskih stavova i upravo narativa unutar same Europe, odnosno Evropske unije i onih aktera koji Rusiju ne vide kao agresora, već kao stranu u sukobu sa Ukrajinom. Dakle, moramo imati u vidu i upravo te narative, odnosno desničarske narative koji dolaze od pojedinaca koji obavljaju važne funkcije u ovoj državi i zapravo na taj način pokušavaju usporiti naš put ka Evropskoj uniji. Da se nadovežem i na to što su neki od učesnika u debati pomenuli da ovdje danas je recimo bilo za očekivati mnogo više ne samo političkih stranaka nego i mnogo više predstavnika medija da prenesu ove nalaze i činjenice koji su ovdje prezentirani i koje vi redovno i u kontinuitetu i na društvenim mrežama prezentirate, ali isto tako je vrlo važno posebno za naše javno mnijenje ono što se predstavi udarnim terminima televizijskih kuća. Dakle, nije samo kritika na političke stranke, nego evo i pošto sam i ja predstavnik medija, na predstavnike medija. Sa druge strane, sjajne preporuke koje ste dali imaju jedan, čini mi se, suštinski ne problem. Vi ste dali sjajne preporuke, ali ko da ih primi i ko da ih provodi i ko da ih čuje kad imamo stanje u državi, u sistemu,
u vladajućoj strukturi, pa i u opoziciji, onako kako ste prezentovali. Jeli, ovo sad izgleda kao da ja sabiram ono što ste rekli, ali nekako mi se to čini kao jedan od ključnih problema. I pošto ja u posljednje vrijeme dominantno pratim međunarodnu politiku, kad su u pitanju i pažljivo pratim ovo što se događa u Gruziji, Rumuniji, Moldaviji i u kontaktu sam sa mojim kolegama sa kojima sam godinama radila ovih dana intenzivno oko toga, napravit ću vam jednu paralelu. Sve moje kolege i prijatelji iz Gruzije kažu da je njihova opozicija katastrofalna, ali vidite li kako reaguju njihovi građani i na koji način se oni odupiru onome što pokušava da im nametne vladajuća struktura. Tačno je da su posebno opozicione građanske grupacije i stranke na izvjestan način razočarale svojim ponašanjem i hendlovanjem svega ovoga što ste vi prezentirali, a čemu svjedočimo u posljednjih nekoliko godina u Crnoj Gori, ali isto tako bi nekako trebalo da bude nešto i do nas građana, do motivacije da se odupremo na način na koji su se recimo oduprli građani Gruzije. Dakle, ni njihova opozicija nije sjajna. Čak je još više rascjepkana i još više problematična nego naša. Obično kad razgovaram sa kolegama iz Gruzije, oni se stalno žale na njih, da su i oni djelimično krivi zbog ovoga što se desilo, ali građani pružaju zaista jedan impozantan otpor onome što se dešava. Dakle, to je jedno. I apropo ovoga što je govorio ambasador Vučinić, odnosno bivši ministar, vi ste u pravu da gospodin Vučić primjenjuje meku moć, to se u današnjim terminima zove meka moć, posebno u načinu na koji diluje sa Zapadom. Vrlo vješto koristi, ali da budemo precizni, nije to samo meka moć, to je i ekonomska moć, to je i litijum, Expo, sve to ima, vi to vrlo dobro znate, veze jedno sa drugim i to je objektivna činjenica sa kojom, kao i svim ovim ostalima koje su pomenuli, Srbija ima svoju strategiju, ona je implementira, mi imamo problem kako da odgovorimo, s tim što ona kod nas upotrebljava, i ne samo kod nas, nego recimo i u Bosni i Hercegovini, duplu strategiju, i meku i tvrdu moć. I to je dodatni problem. Eto, toliko. Hvala vam. Kome su namijenjeni svi ovi narativi koji se plasiraju kod nas? Crna Gora jeste, to je pokazao posljednji popis, zajednica koja stari. Mi demografski starimo. Ali kome su namijenjeni svi narativi koji se plasiraju u Crnoj Gori? Mogu oni u određenoj mjeri, u kratkom roku, uticati na već formirane osobe, na zrele osobe koje su starije dobi. Ali nekako stičem utisak da su svi ti narativi inicijalno i prvenstveno namijenjeni novim naraštajima. Kako bi se oblikovala nova kultura, kako bi se oblikovala nova svijest koja sutra treba na neki način da nosi budućnost ove države. Dakle, definitivno da moram uzeti u obzir kome su ovi narativi namijenjeni. Još jedna važna stavka koju mislim da bi možda za ubuduće trebalo uključiti. Gdje se mladi informišu? Tako je da se dominantno ovi stavovi koji su obuhvaćeni u studiji plasiraju putem portala, putem televizija koje su možda u susjednoj državi više gledanije nego kod nas. Ali gdje se naši mladi dominantno informišu? Putem društvenih mreža, putem Instagrama, putem TikToka. Twitter je onako više politička mreža koju mladi u Crnoj Gori i toliko ne koriste. Dakle, naša omladina dominantno putem tih društvenih mreža prima informacije, konzumira te sadržaje i putem tih društvenih mreža svi oni koji žele da kreiraju određene narative i da oblikuju svijest novih naraštaja, upravo to čine putem tih kanala komunikacija i putem tih metoda. Drugo, jedno isto također važno pitanje jeste ko sa našim mladima radi i ko naše mlade edukuje
na terenu, u suštinskom smislu. Ko su ti akteri, bez obzira kom sektoru oni pripadaju u našoj zajednici, koji uspijevaju da okupljaju mlade i da ipak promovišu zdravu, kritičku misao i intelektualnu svijest. Mislim da na tome svi zajednički treba da radimo u predstojećem periodu. Hvala.